Vakcinacija štiti svakog pojedinca koji je primi, ali neposredno štiti i kolektiv. Čini se da je od izbijanja pandemije koronavirusa nekako zanemaren redovan tok vakcinacija. O tome koliko je vakcinacija bitna razgovaramo sa epidemiologom doktorom Dušanom Vujinovićem. Da, moramo da kažemo da vakcinacija predstavlja jedan od najefikasnijih, najjeftinijih i najdelotvornijih metoda zaštite stanovništva od zaraznih bolesti, takozvanih specifičnih metoda, a pre svega, kada to govorimo, mislimo na najveći deo populacije koji se odnosi na decu, ali svakako i na odrasle ljude, pogotovo kada mislimo na naše stanovništvo koje se svake godine zaštićuje, recimo, protiv sezonskog gripa. Ono što se desilo poslednjih 2-3 godine je upravo činjenica da je zbog epidemije COVID-19 došlo i do poremećaja u redovnom procesu vakcinisanja, tako da smo na pojedinim područjima Srbije imali podbacivanje plana, a nauka i pravilnici o vakcinacijama kažu da je uspešna samo ona vakcinacija čiji je obuhvat 95%. Najmanje, da. Da li su na to uticali možda dvosmislene poruke koje su se pojavljivale u javnosti da ljudi nekako stvore tu odbojnost prema vakcini? Da, toga je bilo prilično dosta. Poznato je da je aktivan veoma antivakcinalni lobi koji je prisutan čak i među zdravstvenim radnicima i upravo zbog njihovog dejstva, pre svega u javnim medijima, a i ovako na širim prostorima i preko društvenih zajednica, došli upravo do tog poremećaja, odnosno došlo je do kolizije između roditelja i onih koji sprovode vakcinaciju, odnosno oni koji edukuju stanovništvo da se vakciniše. Najveći otpor javljao se kod MMR vakcine, iz prostog razloga, zato što je od vakcinalnog lobija bila plasirana teza da osobe koje se vakcinišu protiv tih triju bolesti mogu da postanu autistične, što apsolutno naučno nije dokazano nigde u svetu i stoji kao činjenica da se radi o onoj najvećoj svetskoj dezinformaciji koja je najviše prostora dobila upravo na našim područjima Srbije. Mnogi stručnjaci najavljuju da je samo pitanje vremena kada će se vratiti stare zarazne bolesti koje su zaboravljene. Jeste, upravo zbog MMR-a mi svake godine strepimo od pojave morbila. Znamo da ih je bilo nekoliko, doduše manjih epidemija na teritoriji Srbije i uglavnom morbili spadaju u grupu veoma opasnih zaraznih bolesti zbog procenta smrtnosti i isto tako zbog teških posljedica koje ostavljaju kod dece. Mi znamo da u ovom trenutku dosipni groznica kod nas imamo samo ovčju groznicu ili varičelu koja kod dece relativno prolazi dobro. I samo je pitanje dana kada ćemo krenuti i sa vakcinacijom protiv varičele, jer poznato je da se ta vakcina već čitavu deceniju u zapadnoj Evropi daje i da je ima i kod nas, ali zašto još nije krenulo sa sistematskim vakcinisanjem, ne znam, možda je to bilo i zbog poremeća u vezi korona epidemije, ali svakako u doglednom periodu to će se sigurno ostvariti iz jednog praktičnog razloga, jer je poznata stvar da u vreme sezona varčela, to je obično jesenji period, mi imamo najveći procenat zaraznih bolesti uvek u suštini registrovani baš među varičalom. Ne samo da je sada zakazala i vakcinacija protiv COVID-a, sezona gripa jeste prošla, čini se da su se građani tu nekako osvestili, ali pomenut ćemo i vakcinaciju protiv pneumokoka koja izaziva upalu pluća, koja je takođe i koja je veoma važna, pogotovo za starije osobe koje inače boluju od jedne ili više hroničnih masovnih nezaraznih bolesti, ali i od sve one dece i omladinaca koji inače imaju neki poremećaj u respiratornom sistemu, odnosno čiji je imunni sistem niskog praga i koji su skloni respiratornim infekcijama, a mi znamo da respiratorne infekcije dominiraju na teritoriji Srbije, pogotovo u onom periodu hladnih meseca, a to je faktički od novembra pa sve do marta meseca. Rekli ste vakcina kao epohalno otkriće za zarazne bolesti, a ono što je novina u kalendaru vakcinacije, to je vakcinacija protiv HPV virusa. Da, jeste. To je inače vakcinacija koja se u svetu koristi već više od 10 godina i koja daje svoje vrlo važne i konkretne rezultate, pre svega u zaštiti ženskog dela stanovništva i to
najmlađe populacije ženskog dela stanovništva u smislu sprečavanja i prevencije raka grlića matrice, zahvaljujući čemu je Srbija u ovom trenutku na drugom mestu u Evropi po broju obolelih i umrlih, što je sasvim nepotrebno ako uzmemo u obzir da postoji takva vakcina. I hvala Bogu, od ovih dana se krenulo sa distribucijom i sa aplikacijom te vakcine, znači uglavnom uzrasta do 15 godina, i to po mogućnosti osobama koje nisu imale nijedan seksualni kontakt, a poznata je stvar da zbog i klimatoloških i drugih društvenih okolnosti naša deca, pa i deca u svetu danas mnogo ranije ulaze u pubertet, otprilike između 10 i 12 godina, i mnogo ranije stupaju i u seksualne odnose, i znamo da prevencija grlića matrice predstavlja upravo spas za jedan veliki deo populacije, ali ne samo spas od zaražavanja i obolevanja, nego i regulisanja, znači nataliteta, što nam je jedan od prioriteta u budućnosti.